Mnogo je onih koji su svojim znanjem, kvalitetom i radom značajno doprineli razvoju košarkaške igre, ali zaista malo onih koji sa pravom mogu da nose i status košarkaških legendi. 85 godina FIBA slavi od osnivanja i tim povodom biće bogatije za 7 novih članova svoje kuće slavnih, a čak troje stižu iz regiona. Trener Dušan Ivković, nekadašnji šampion sveta sa Jugoslavijom, Toni Kukoč, najtrofejniji košarkaš iz regiona i konačno Razija Mujanović, trostruka najbolja košarkašica Evrope. Prvi put biće uvršteni jedan tim. Mnogi kažu najbolji svih vremena, onaj tim snova iz 1992. godine sa olimpijskih igara u Barceloni. A bilo je više od 150 kandidata. Konačno, samo je 7 laureata. A koliko je region moćan, koliko je zaista uticao na razvoj i napredak košarkaške igre, govori činjenica da je Dušan Ivković četvrti trener od ukupno 21, da je Toni Kukoč 10. košarkaša, nema ih više od 50. I konačno, Razija Mujanović, tek 13. košarkašica u kući slavnih, prva iz regiona. Svi oni priznanja će dobiti ovde u Ženevi, u sedištu FIBA, na ceremoniji koja će se održati u subotu uveče. Milan Bošković, Al Jazeera.